U kategoriji 4 mljekare koje će izvoziti mlijeko u Evropsku uniju, svoje mjesto našla je Milkusova farma Spreča u Kalesiji. Riječ je o suvremenoj farmi muznih i visokokvalitetnih krava koje dnevno proizvode 17 tona mlijeka. Farma Spreča najveća je farma muznih krava u federaciji. Mlijeko 1500 krava spremno je za izvoz jer zadovoljava standarde Evropske unije, od kvaliteta do kontrole cijelog proizvodnog procesa, tvrdi uprava. Što se tiče prodaje mlijeka, izvoza mlijeka, sveg ostalog, znači nismo strahovali za plasma našeg proizvoda s obzirom da kvalitet mlijeka garantuje da je ono u rangu svih evropskih proizvođača, čak u nekim situacijama je ono i bolje kvaliteta. Ono što radimo isto kao i Evropa, znači to je ishrana voluminoznom hranom i na tome baziramo u principu našu proizvodnju. Imamo naravno interes da naše mlijeko plasiramo u Evropu zbog zasićenosti tržišta, ja bih rekao veštačkim zasićenošću tržišta. Proteklih godina Milkos je investirao oko 17 miliona maraka u revitalizaciju farme. 80% uposlenih su mlade osobe, a uprava i radnici optimistično očekuju plasman mlijeka u Evropsku uniju. Preporučio bih svim mladim koji nemaju posla da se zaposle ovdje. Ja nisam nigdje prije radio, ovdje sam se zaposlio i mnogo mi se dopada. Bilo bi dobro da se ova farma nastavi proširivati radi mlade ljudi što nemaju posla. Kapacitet farme je i veći nego što je trenutna popunjenost. Farma Spreča ima ukupni kapacitet od nekih 2500 grla sa 1000-1100 muznih krava, tako da mi ovog momenta radimo sa nekih 70-75% kapaciteta i proizvodnja nam je u principu na nekom tom nivou. Farma Spreča zapošljava 82 radnika, mještani na lokalne zajednice. Uskoro bi odavde trebao početi izvoz mlijeka za evropske mljekare, što će omogućiti širenje kapaciteta i otvaranje novih radnih mjesta.